Nakon prijema kod predsjednika opštine Bojana Radovića, njegova ekscelencija ambasador Alžira u Srbiji, Abdulhamid Šepšub, govorio je o načinu razvoja saradnje u obostranom interesu. Aranđelovac ima dobre potencijale u poljoprivredi i industriji, pa treba pronaći način spojiti privrede Aranđelovca i Alžira. Zahvaljujem opštinskim vlastima na ovom pozivu, koje je također bilo upriličeno zahvaljujući inicijativi Društva prijatelja Alžira i prilika da se poseti neki kraj, a posebno ovako lep kraj kao što je vaš. I sa predsjednikom opštine vodili smo razgovore o tome koje svi potencijali postoje u vašem regionu i vašoj opštini i o načinima kako bi mogla da se razvije saradnja sa Alžirom u oblastima od zajedničkog interesa. Kako sam shvatio i mislim da Aranđelovac ima velike potencijale kako u poljoprivredi, tako i u industriji. Čini mi se da postoje jedan određeni broj malih i srednjih preduzeća koji veoma dobro rade. I razmišljao sam o tome i razmišljam na koji način spojiti privrednike iz ovog kraja, iz Aranđelovca i Alžira, kako bi se oplodila saradnja između naše dve zemlje. Dakle, postoji pre svega poljoprivredna proizvodnja koja je karakteristična za vaš kraj, vi proizvodite borovnice, maline i tako dalje, ta proizvodnja ne postoji u Alžiru i mi bi od toga sigurno mogli da imamo koristi. Također sada sam obavešten i o preduzećima, odnosno industrijama koje proizvode pre svega građevinski materijal. Kako u Alžiru postoji ogroman jedan program izgradnje, pogotovo izgradnje stanova, mislim da bi također saradnje između proizvođača građevinske opreme i izvođača radova u Alžiru koje rade na izgradnji moglo da bude još jedna od oblasti saradnje između naše dve zemlje. Dakle, postoji i turizam kao još jedna oblast, jer kao što Srbija nije dovoljno poznata u Alžiru ili je nepoznata, tako i Alžir prilično nepoznat građanima Srbije i mislim da i razvijanje saradnje u ovoj oblasti može da bude veoma korisno. Prijateljstvo između Srbije i Alžira datira iz perioda od presticanja alžirske nezavisnosti i bivša Jugoslavija je pružila veoma značajan doprinos borbi alžirskog naroda u sticanju nezavisnosti. Dakle, postoji to jedno istorijsko tradicionalno prijateljstvo koje je ne samo jako i koje se i dalje razvija i mislim da možemo da mnogo toga izgradimo na osnovama tog prijateljstva. Jedan od ključnih faktora razvoja ove zemlje su investicije u turizam. Alžir se prostire na 2,4 miliona kvadratnih kilometara i ima raznovrsne krajolike, more sa 1200 kilometara mediteranske obale, snežne planinske vrhove, a i prostranstva pustinje Sahare. U Alžiru postoji veliki broj istorijskih i prirodnih lokaliteta i hiljadama godina starih gradova. Ovo bogatstvo prepoznala je Organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu UNESCO, koja je 7 lokacija upisala na listu svetske baštine.